Utakmicom 26. kola u nedjelju Javor Matis gostuje Vojvodini, čime se nastavlja takmičenje u Superligi Srbije. Lale su pretrpele poraz od Partizana i sada su na četvrtoj poziciji tabele sa 50 bodova. Javor Matis je sa Inđijom igrao nerešeno i sada se nalazi na 13. poziciji tabele sa 29 bodova. Pred gostovanje timu sa Karađorđa u klupskim prostorijama održana je konferencija za novinare. Milovan Milović, pomoćni trener, kaže da iako nisu ostvarili pobjedu na utakmici sa Inđijom, ipak su upisali bod, što je važno u daljoj trci za opstanak u ligi. Utakmica sa Vojvodinom će biti teška, ali Milović se nada da će Javor ponoviti trijumf iz jesenjeg dela prvenstva. Što se tiče utakmice protiv Vojvodine, jeste to moj bivši klub, ali ja sam već preskoro 4 godine završio fudbalsku karijeru, tako da sam sad u nekoj drugoj ulozi. Poštujemo Vojvodinu, kvalitetna ekipa, dobro vođena, visok plasman, to je bila ekipa koja će sigurno izaći u Evropu. Favoriti jesu i mi ne bežimo od toga, ali isto tako mi smo u borbi za opstanak i bez obzira što su oni favoriti, mi želimo da odigramo jednu dobru utakmicu i da probamo da osmo bod ili da pobedimo. Ne pretimo, ali sigurno nećemo predati i odigrat ćemo, što se kaže, maksimalno u granicama svojih mogućnosti utakmicu u Novom Sadu. Napadač Javora Andrej Ilić pred utakmicu kaže da je Vojvodina dobra ekipa, ali da se nadaju pobedi. Što se tiče ekipe Vojvodine, oni su jedna odlična ekipa, što pokazuje i njihova pozicija na tabeli. Atmosfera je odlična u ekipi. Igramo, treniramo, spremamo se, odlična atmosfera i nadamo se dobrom rezultatu. Idemo u Novi Sad da uzmemo bodove, pa ćemo vidjeti. Utakmica Javor Matis Vojvodina igra se u nedjelju u 15 časova na stadionu Karađorđe u Novom Sadu.